Opoziciona Demokratska partija socijalista Mila Đukanovića smatra neodgovornim način na koji građani i verni narod manifestuju tugu zbog smrti mitropolita Amfilohija, a posebno su zabrinuti ponašanjem mandatara Zdravka Krivokapića, za kojeg kažu da svojim aktivnim učešćem ne prepoznaje trenutak da utiče na svest građana o opasnosti takvog ponašanja. U saopštenju se navodi da tuga i izrazi poštovanja i uvažavanja prema verskom poglavaru Srpske pravoslavne crkve ne smeju da se pretvore u neodgovornu euforiju kojoj je sve dozvoljeno. Krajnje neobičnim smatraju to što će, kako kažu, javni servis svih građana Crne Gore direktno prenositi sahranu mitropolita, koja može biti rizična za zdravlje ljudi, što je, kažu, direktno kršenje mera. Za Krivokapića kažu da se ponaša suprotno onim što se očekuje od nekog ko treba da bude na čelu vlade građana svih vera i nacionalnosti. On svojim javnim objavama na društvenim mrežama nastupa isključivo sa pozicija propagatora religije i posvećenog vernika jedne crkve u Crnoj Gori, navodi se u saopštenju u kojem DPS poziva one koji su uključeni u organizaciju ispraćaja mitropolita Srpske pravoslavne crkve, da imaju u vidu sve izazove, a pre svega zdravstvene koje prate jedan ovakav događaj, i dodaje: apelujemo na sve da uvaže i razuman poziv građanima iz mitropolije od juče da se pridržavaju propisanih mera, koji u potpunosti korespondira sa ovim našim upozorenjem, stoji u saopštenju.